Dobrodošli na kanal Kodeks Militarija. Danas smo ponovno u Bjelovaru s našim dragim domaćinom doktorom Marinom Sabolovićem, a iza nas se nalazi nešto što vjerojatno nećemo imati prilike tako skoro ponovno vidjeti. I zato smo odlučili iskoristiti priliku i danas se pridružiti Marinu netom prije nego što će ovaj zrakoplov iza nas biti isporučen u Dubrovnik, gdje će biti izložen u Muzeju Domovinskog rata na Srđu. Ali kako je uopće došlo do toga da je Bjelovar postao Hrvatski restauratorski centar za zrakoplove MIG? Marine, da li nam možeš približiti tu priču? Evo, hvala lijepo, čast mi zadovoljstvo opet biti tvoj gost. Pa rekao bih sasvim slučajno ili čak namjerno iz razloga što smo se kalili zapravo na svojim zrakoplovima. Priča zapravo ide od onoga trenutka kada smo mi kao društvo za očuvanje hrvatske vojne tradicije dobili dva zrakoplova, dakle helikopter i avion, jel? I tada kada smo jednostavno morali smo se u tom nekom trenutku suočiti s tim da ih moramo sami rastaviti i prepeljati u Bjelovar i snaći se na koji god način možemo. I onda u tom trenutku jednostavno smo shvatili da organizacijski moramo uzeti to kao jedan ozbiljan projekt. Došli smo do zrakoplovnih tehničara, bez kojih ne bi uopće imali nikakva znanja i vještine u tom poslu. Dakle, ja nikad neću zaboraviti svoj prvi susret sa zrakoplovom, tim izbliza dakle, doslovno na vjetrometri dođeš ispred nečega što apsolutno ne razumiješ, nisi nikad imao priliku ga taknuti uopće, jel, tad baš sjećam se kako sam ruku stavio na njega, rekao, Bože, gle, diram MIG, jel, a sad ga treba i rastaviti, i prevesti, i sastaviti, i tako dalje, i tako dalje. I zapravo tu smo krenuli s tim poslom. Bio sam uvjeren da mi zapravo helikopter bude bio veći izazov od zrakoplova, no međutim ispostavilo sasvim suprotno, jel, kad krenete konkretno nešto raditi, onda zapravo shvatite da nije to onako kako se čini. Helikopter izgleda onako glomazni, moćni, s puno više elemenata, no međutim njemu skinete krila zapravo i on je spreman za pokret. Bilo je tu nekih improvizacija, ali to smo dosta brzo riješili. Čak u par sati se, ajde recimo jednog dana, 2 dana over glave riješi se helikopter. No, s timom ljudi naravno, jel? No, međutim, kod zrakoplova to bude malo, odnosno kod aviona to bude nešto malo ipak drugačije. Dakle, onda smo vidjeli zapravo da ima više problema. Prvi problem je taj što stajni trap je vezan uz krila morate skidati, znači nešto se tu mora stavljati ispod. Pa onda to kad se stavi ispod, stavlja se nekakav lažni stajni trap, da, ali prvo treba skinuti krila, pa treba uvući stajni trap i tako dalje. Čak su nam rekli zrakoplovni tehničari kad smo došli do neke pozicije, mi smo to napravili sasvim slučajno, recimo transport krila, kako se radi transport krila. Mi smo to improvizirali, onda su me zvali zrakoplovni tehničari i kažu mi, pa vi ste koristili češki model transporta krila. Ja kažem, baš lijepo, rekao, nisam znao da tako nešto postoji, jer mi smo samo jednostavno improvizirali, ništa više, ali je to isto češki model transporta. I na kraju smo se pročulo zapravo za to što radimo, da bi zapravo većina muzeja u Hrvatskoj koja je dobila od Ministarstva obrane Republike Hrvatske takav oblik donacija, konzultirala i kontaktirala nas i mi smo radili zapravo sve u zadnjih godinu dana zrakoplove, dakle radili smo helikopter u Vukovaru, rastavljali smo helikopter za Split, sastavljali helikopter za Sisak, stavljali svoj helikopter i zrakoplov. I evo, Dubrovnik je otišao korak dalje i zapravo tražio nas za i restauraciju samog zrakoplova, što je bio jedan izuzetno izazovan proces za uopće prihvatiti takav posao, a onda ga još treba i transportirati, a onda ga još treba prevesti na Srđ i tako dalje, tako da to je onako jedan projekt koji je, rekao bih da morate za ovaj, u jednom se baš u jednom filmu vuče na neutralnu konus, kaže za Borovića kad je sletio, kaže morali ste biti izuzetan pilot, pomalo je lud. Tako ja isto sad mislim za sebe da prihvatite ovaj posao, to je vrlo izazovno, pomalo je ludo, jel bilo, ali evo, privodimo ga kraju. I koliko vidim, zrakoplov je gotovo spreman za isporuka se događa idući tjedan. Dakle, koliko je to već, rekao si, 5-6 zrakoplova i helikoptera koji su prošli? Dakle, nekih 5 zrakoplova i kažem, u različitim stanjima, to je uvijek vrlo zanimljivo. Dakle, ljudi jednostavno
Mi objavljamo slike i naravno komentara imate raznih, to je tako, morate naučiti živjeti s tim. Tim više zapravo, što više komentara, bolja vam je gledanost, jel? Tako da mi i na kritiku smo već i naučili, ali ono što uvijek treba imati na umu je da zapravo vi preuzimate zrakoplov u izuzetno lošem stanju, s nedostajalim dijelovima, ne znate kako ćete ih nabaviti, sve su to nekakve improvizacije na kraju, a morate dovesti gotovu stvar, jer naravno vas neko angažira vas naravno kao posao, jel? Dakle, nije to, morate ga odraditi, jednostavno očekuju to od vas, imate rokove, jel? Tako da, ajmo reći da smo se, i svaki taj zrakoplov je imao neki svoj izazov drugačiji. Imate zanimljivu stvar, recimo kada govorimo o helikopterima. Jedan helikopter ima, znači mi smo mjerili recimo svoj helikopter, dakle 304, i utovarili smo ga i dimenzijama odgovarao i tako dalje, sve super, sve divno, krasno. Drugi helikopter više nije bilo potrebe mjeriti, jel? Po logici, jel? No, međutim, kad je natovarjen na istu tu labadicu izvođača, shvatilo se da je 10 cm viši. Ne znamo iz kojih razloga, ne znamo što se dogodilo, ali je 10 cm viši. Taman je prešao onu crtu onu kritičnu crtu prijevoza i znači morali smo ga skidati 10 cm. Naći način kako da mu skinemo 10 cm. Jednima smo skidali kotače, recimo za Split smo skidali kotače, sad smo vezali kotače, napinjali ih maksimalno moguće od strup zrakoplova, ne bili ga spustili. Vrlo izazovno, a vi na plesu, naravno, kad radite, nemate niti možete dobiti, i razumljivo je da ne možete dobiti onu tehničku potporu koja mu u tom trenutku treba, jel? Da, to su ipak rashodovane stvari u tom trenutku. Apsolutno, to je izdvojeno, to je prostor gdje uz dozvolu, naravno, civili smiju boraviti, ne možete vi koristiti vojnu tehniku, niti ljude tamo. Dakle, to je, kako bi rekli, naš posao, morate ga odraditi, avion mora ići van u tom i tom roku i to je to, nema druge. Da. Spomenuo si pomoć koju si imao, da li tu ima nekih imena koja bi istaknuo i koliko ljudi je sveukupno sudjelovalo u tim procesima? Da, ja moram se zahvaliti, zapravo, prvo moram zahvaliti onim ljudima koji su bili angažirani, koji su mene naučili poslu, ali ja ću se to ograditi pa ću reći, jer oni to tako kažu, oni meni, jel, mi smo tebe naučili poslu kako da ti napraviš zrakoplov koji više nikad ne bude letio. Jel? Kaže, tako da evo, toliko si naučen poslu, a naš posao je bio da radimo zrakoplov koji leti. Znači, kaže, ti mora to biti brusilicu u ruke i rezat, a mi to nismo smjeli raditi. Jel? Kao ti si u boljoj poziciji, pa ću ja zahvaliti Darku Oslovčanu, naravno ispomenuti ga kao vrhunskog majstora. Inače, završio, naravno, svi su oni završili čini mi se je i Rajlovac, jel? Dakle, Darko sigurno, čini mi se i drugo ime, to je Franjo Markotić, isto zrakoplovni tehničar koji je od početka bio tu i to su majstori zanata da doslovno prekrasno, samo da ga slušate kad radi, već ste oduševljeni tim znanjima i vještinama, jel? Dakle, mislim, ja sam svaki puta gledao kad neko radi na mom autu, jel, mehaničara i tako, i to su super znanja i vještina, ali ovo je nešto fenomenalno. Ovo je neka druga razina. Druga dimenzija zaista i oni su odlični bili, bez njih ne možete raditi. Na kraju kraja to nam je uvjetovano bilo poslom da nam rade zrakoplovni tehničari, jel, dakle kažem, specifična znanja vještina ne možete. Možete vi njega bojati, možete vi njega brusiti, možete vi njega polirati, ali specifična znanja koja vam trebaju za njegovo rastavljanje, to ne može civil ni na koji način, jel. Bilo je čak recimo par situacija, ja im neću reći ne zamjeram, nego znači bilo mi ćemo sami taj avion ili helikopter, mi ćemo ga sami rastaviti, naši tehničari iz muzeja će doći, rastavit će ga, ako ste ga vi rastavili, rastavit ćemo ga i mi, neš ti, jel? Onda došli tamo, počeli se češkati po glavi, zvali, ne bo išlo, jel? Mislim, dovoljno, samo treba vidjeti koliko je izazovno jedan vijak na migu koji 20 godina stoji očarafiti, jel? Znači, ja prvo nisam mogao vjerovati da najskuplji boreri pucaju kao kokice, jel su termobarički vici, jednostavno čvrstoća im izuzetna, i onda shvatite da zapravo nekim sasvim drugi model morate koristiti koji se nikada ne koristi, neću ga reći tajne, za očarafljivanje tih vijaka. Improvizacija. Naravno, tu su radili moji kolege, Zlatko, Damir, Željko, imali smo čak i nekoliko polomljenih rebara na tom poslu, tako da evo pozdravljam Ivana koji je imao jednu malu nezgodu, a dogodi se, jel, dakle stao je na zakrila zrakoplova u trenutku rastavljanja i pao je, jel, dakle imao je polomljena rebra, jel, dobro je prošlo na kraju. Izuzetno izazovno, jel, tako da eto. I onda smo kasnije dobili informaciju da nije, evo, da je čak i u sustavu bilo onih koji su padali sa zrakoplova i trgali rebra, tako da nismo amateri u tom dijelu. Da.
Da, spomenuo si i naše pilote koji su isto obilazili, možda dali koji svoju riječ. Da, mislim, naša suradnja sa ovim slavnim ratnim pilotima, rekao bih, jer oni neće reći da im kaže da su legende, jer to ne vole i već budu me kudili ako sad opet kažem da su legende, a za mene su legende. Ja kažem koja je to čast za čovjeka da u nekakvom trenutku može razgovarati s ratnim pilotima. Jedno je borbeni pilot, ima ih, nema, bit će ih cijeli, ja se nadam koliko je god ovoga hrvatskog ratnog zrakoplovstva će biti borbenih pilota. Ovo su ratni piloti, ovo je poseban rekao bih, poseban je doživljaj, posebna je čast razgovarati s ratnim pilotima, a na kraju krajeva još više biti prijatelj s njima, ja mislim da jesam to, i dakle to su definitivno Selak, Ivandić, Danijel Borović i Marin Puh, koji su došli, i dečki s helikoptera, naravno, sa eskadrile helikoptera, dakle tu ih je bilo više pilota koji su došli od Roberta, ne znam, od Darka i tako dalje, i zanimljivo su njihova znanja i rasprava, ali ono što i oni vole istaknuti, posao pilota je posao pilota, on je onaj trenutak kad uđeš unutra i to je to, a posao održavanja zrakoplova, ono što mi radimo je zapravo posao tehničara, vrlo često su u nekakvom tom, rekao bih, sekundarnom planu, ali zapravo izuzetnih znanja, vještina, i na kraju krajeva o njima ovisi hoće li taj pilot uspješno odraditi zadaću, dalje naravno pilot je samo u zraku, ali treba poletiti. Ma i u intervjuima i sa domaćim i sa stranim pilotima često čuješ da piloti hvale to osoblje koje zapravo omogućava njima da rade svoj posao. Da li imaš neku predodžbu koliko je ljudi trebalo za servisiranje MIG-a? Od prilike. Lagaću broj, ali čini mi se sam čuo podatak oko 20 ljudi da je znači bilo, jer oni su imali su specijalnosti, dakle, niti jedan od tehničara nije bio univerzalac, dakle, nego je svaki bio za svoj dio. Dakle, posebno su bili mehaničari, posebno su bili mehatroničari, posebno su bili oružari, a neki dijelovi čak uopće se ni nisu radili kod nas, dakle, ovo se radi onom redovitom održavanju zrakoplova, odnosno održavanju resursa, a ono sve drugo dalje je njegovo rastavljanje i tako dalje, to su oni veliki, što u Hrvatskoj se zapravo ni nisu radili, nismo bili specijalizirani za to, nego smo ih slali na remonte. Gro ljudi zapravo radi na njemu, od onog najobičnijeg punitelja goriva, na kraju krajeva, koje to moraju raditi, jer puno goriva ide u njega, Sigurno, i naravno brojka od 20 je nekako i znam sa američkih nosača, i to čak kao neki minimum. Tamo imaju čak i više. Kažem, čini mi se da je 20 ljudi, negdje sam čuo, ali ono što je zanimljivo, te kontrole njihove, dakle, uvijek kad neko nešto odradi, nakon njega ide kontrola. Jednostavno tu se ništa ne može prepustiti stihiji, i evo jedan banalan primjer, znači ako jedan šarafić negdje ispadne u zrakoplovu, ne može zrakoplov ići na let, jednostavno ne može. Ne zato što je sad nešto neosigurano, jednostavno taj šarafić možda u nekom trenutku može napraviti neku smetnju. Avion jednostavno ne može ići let, to je to. Kraj priče. Tako da tu jednostavno nema tu prostora za grešku. Jednostavno, znači tu možemo doslovno reći da je to kirurška preciznost, jer greške nije bilo. Ono što oni kažu, niti jedan zrakoplov nije bio 100% ispravan, ali je bio ispravan za let. I takva su procjene bile da on može kao takav ići na let. Jer moramo znati da smo mi s tom generacijom zrakoplova kao što je MIG preskočili gotovo koliko, 4 generacije, ili je 4 generacije da bi došli do nekakvih modernih zrakoplova, i koristili smo ga u vrijeme kada ga već drugi nisu više koristili. Da, 3 generacije. Ipak, to je on sa 4+, jednostavno 3+, kako već je, sa Rafale, jel? Da, Rafale 4+. Zanima me, ovaj specifičan zrakoplov je poseban. Da li nam možeš reći po čemu? Ovo je UM verzija, Dakle, mi, Društvo za očuvanje hrvatske vojne tradicije, posjeduje BIS verziju, odnosno čak još bolje BIS-N verziju. Dakle, to je onaj manji broj zrakoplova koji je imao N oznaku nuklearni, dakle, mogao je nositi taktičko nuklearno naoružanje. Što je malo neobično za državu koja nema. Tako su nabavili, takav je bio u nabavci. Taj se nudio, radi se zapravo samo o pultu koji je bio, dakle, on je bio ništa on drugačije nije imao, dakle, nego jednostavno samo taj pult za ispaljivanje takve vrste naoružanja je bio dodan, ali nikad nije bio korišten, evo čak zanimljivo je da ni oni koji su koristili zrakoplov nisu znali, recimo, da je uopće on imao tu mogućnost, jer jednostavno nije bilo potrebe obučavati nekoga za korištenje toga. On je došao tako iz Kirgistana u takvom kompletu i to je taj, dakle, naš BIS verzija, no međutim ovo je UM verzija, dakle učiteljska verzija, odnosno dakle, instruktorska, koji služi zapravo za obuku. Na neki način neću ga nazvati školski, ne znam je li je zaista školski, ali dakle služi za obuku.
No bez obzira na to što je služio za obuku, dakle on je mogao sudjelovati u operacijama i sudjelovati tijekom Domovinskog rata, upravo baš ovaj 160 je bio angažiran i obavljaju zadaće, dakle bez obzira. Jedno što je, kažem, ovaj tandemaš, znači unutra su pilot i instruktor. Nije ih bilo puno, reći ću broj napamet ili 6 ili 7 u eskadrili kod nas u Hrvatskoj, mislim da je jedan 190 i nešto, 192, 3 ima oznaku, to je bio onaj koji je preuzet u zrakoplovnoj bazi, čini mi se u Zemuniku, on je i to je jedini zapravo mig, čini mi se, koji je preuzet, ako evo, dobro sam u nekom trenutku čuo tu informaciju, jer mi recimo nismo imali naravno zrakoplove MiG-21, na plesu nije bio niti jedan, dakle u samom početku, tako da zapravo smo se snašli s onih prva 3, 101, 102, 103 u obliku preletili. Da. I onda kasnije išla nabavka gotovo 40 komada, 30 upotrebi, 10 za dijelove i tako dalje, ali ovo je letio. I dakle radi se o dvosjedu, a imaš već iskustva sa restauriranjem jednosjeda. Koje su neke glavne razlike koje možemo vidjeti? Da, glavna razlika kod ovog zrakoplova je ta dupla kabina i zapravo uz duplu kabinu vežu se dupli instrumenti. Uz duple instrumente, instrument nije samo sat, znači jedan mali satić pogoni veliki relej, dakle, tako da on zapravo sve tu ima duplo. Razlika osnovna je bila u tome što on nije imao radar, niti je imao pomoćni konus, upravo zbog toga što mu je taj prostor bio zapravo rezerviran, okupiran na neki način tim duplim instrumentima, imao je druge načine prepoznavanja. Dakle, i ta dupla kabina i drugačiji motor, zapravo motor je bio ovdje, dakle, R13, a na R11 je bio na jednosjedima, No, međutim, njegove sposobnosti letačke su bile gotovo iste kao i kod... I morale su biti da obučiš osobu. Tako, da. Što tiče restauracije, naravno, izazovno je bilo kad ovaj, recimo, zrakoplov ide na nosač, na konzolu, na ruku. Vi kad ga stavite na ruku, on se mora olakšati, I zato je bilo, recimo, izazovno raditi na ovom zrakoplovu, za razliku od našeg. Mi svog nismo olakšavali, s obzirom da ga držimo na tlu, I dakle, njegova težina tad nije bitna. No, međutim, s obzirom da ovaj ide na ruku, on se mora značajno olakšavati, jer on gotovo tonu i 100 otprilike materijala, releja, elektronskih sklopova, uređaja, instrumenata, sjedala i tako dalje, sve se to mora ukloniti, jer je on inicijalno teži od misa, nekakvih 500 kila je razlika, tako da i to je već dosta za te minimalne uvjete koje moraju ići za stavljanje na konzolu, jer konzola je kao konzola, dakle on je nezgodan na konzoli, s obzirom da je izuzetno aerodinamičan, odnosno dakle da i vjetar ga bude pomakao i tako dalje, to mi je recimo bilo zanimljivo. On je grdosija, recimo, on ima nekakvih 5 kila, ako maknete 5 tona, ako maknete motor ima 4 tone, ali mi ga recimo postavimo u kapelu, mali sjeverac je puhao, ništa spektakularno, Dakle, dođem drugi dan, on je 15 cm pomaknut, Dakle, jednostavno ga je pomaknuo, a rečeno nam je helikopter, recimo, nismo sidrili tu noć i još na zrakoplovni tehničari upozoravali, nemojte se igrati, sidrite ga što prije, da ne bi otišao vam, da on ne bi pobjegao s tog mjesta. Ja kažem pa nije valjda, da je to, da, kaže on jednostavno je u tom trenutku jedro i on će otići. Mislim, ima ogromnu površinu i vjetar utječe na tu površinu. Da, tako i leti na kraju krajeva, Da. Da li nam možeš reći u kakvom stanju je zrakoplov došao i koji su bili neki prvi koraci u restauraciji toga? Zrakoplov je bio u lošem stanju, dakle to je zrakoplov koji 20 godina stoji na vanjskim, dakle, meteorološkim uvjetima izložen. Rekao se da je kabina bila otvorena. Kabina je bila jedna kabina uopće nije bilo, nju smo morali rekonstruirati, druga kabina je bila otvorena, je bio pun vode. On je od aluminija, jasno, to je vrhunski kvalitetni aluminij, no međutim aluminij isto oksidira, on je dakle čak se po meni i gore ponaša recimo nego čelik, zato što on nestaje, sprhne i u takvom lošem stanju vi zapravo dođete, neki dio dirnete, utisnete, on nestane jednostavno, i morate, dakle, a uglavnom opet improvizacije, kitanja. Pokazao sam mi snimke tih finih dijelova koji su naprosto dezintegrirali se. Nestali, krti su, vrlo lako pucaju. A što se tiče stanja zrakoplova, recimo nedostaje zakrlac, nedostaje, kao što sam već rekao, druga kabina, nedostala je pitocijev, dakle neki ispražnjivači elektriteta i tako dalje, dakle puno tih elemenata, pokrovi, revizijski ovi, on je jednostavno korišten i on pokraden, nego jednostavno, dakle, tak se to radi, dakle, jednostavno skidaju se s doteralih zrakoplova, skidaju se dijelovi i stavljaju se na one
koji lete, to nije ništa neobično, to se radi u svim vojskama svijeta, ništa to nije neobično, Jasno. jednostavno, tako da su oni zapravo služili kao servisni. Ali evo, uz pomoć Ministarstva obrane i ljudi koji su tamo zaista bili apsolutno za svaku suradnju Zrakoplovnog tehničkog centra u Velikoj Gorici, uspjeli smo ga dovesti do ovog stanja i evo, mi smo zaista ponosni na rad. I da bi se došlo do ovoga, trebalo ga je potpuno rastaviti i ponovno sastaviti. Koji su tu bili najveći izazovi? Pa, kao što sam već rekao, to skidanje krila je vrlo izazovno. Krila su tu iza nas, pokazat ćemo ih detaljnije. To je vrlo izazovno na terenu, zato što jednostavno, ajde tamo gdje on na asfaltu, dakle na onom mjestu, postoje posebna kolica s kojima se on vadi. No, međutim, problem je što su kolica, kad krila više nisu na kolicima, kada se spuste dolje na pod, onda u tom trenutku zapravo jako je teško s njima manevrirati, jer ih morate non stop pokretati. I krila su zaista jako nezgodna. I, koliko je teško krilo? Kad je 500 kila. Svako krilo je 500 kila, znači olakšano nekakvih 50 kila možete skinuti s njih maksimalno, ne više. Ove opreme iznutra. Opreme iznutra, dakle unutra on ima, dakle, u krilima su rezervari goriva, kerozina, ali su još tu i tlačne boce, dakle, kisika, zraka, i kad se to sve makne, još nekakvih 50 kila po krilu možete skinuti. Bombonosači su teški, mi smo skidali da ga maksimalno olakšamo, Da. Odlično. Idemo sad pogledati, ja mislim, par detalja malo izbliza. Možeš nam još reći stvarima koje su se događale. Može, evo. Dakle, dio od kojeg ćemo krenuti je krilo. Rekao si već 500 kg, 450 kad je olakšano. Ono ima ove točke za koje se veže, ima ih 4 ukupno na krilu. I koliko je bio problem to izvući? Kao prvo, tu gotovo da uopće nema tolerancije. Znači, naravno da tu niti smije imati, tako da ti su vici koji su dakle, učvršćeni, a rađeni su od čelika, moraju biti, zbog čvrstoće, izuzetno su znači neka se samo mala korozija dogodi, teško je to bolcno, kako mi to zovemo, izbiti, odnosno klinove izbiti van, i već tu morate biti gotovo savršeno precizni da ga dobijete na nivelir, tako da ona, znači, se izbije, a onda kad jedno izbijete, automatski on se druge poremete i to je izazovno, ali uspjeli smo riješiti i taj dio. To je, dakle, taj hvat koji ima za tijelo zrakoplova, zapravo je zanimljivo kako se na malo točaka lovi, ali ništa neočekivano, i unutra je sačasta konstrukcija, zapravo od njih idu dalje nosivi elementi koji idu zapravo do špica krila, odnosno do krajnjeg završetka krila. Da. I koji još opremu tu imamo? Vidimo ovdje neke prerezane žice i neke ventile. Tako je, ovo su spojevi sa, dakle, kisik i zrak, žice su naravno za elektronski sklopovi koji su vezani, dalje se vežu uz naoružanje, jer ona sebi ima, svako krilo ima par bombonosača, dakle može imati jedan bombonosač, po krilu mogu biti 2, ovisi koji teret ovoga nosite, ali s tim da se na bombonosače može loviti naoružanja, mogu se i dopunski rezervari, dakle, loviti, zato što krilo je samo u svoju konstrukciju unutar tom sačastom presjeku ima rezervare goriva, dakle, i opet sam rekao, te boce slačenog zraka i kisika, može na sebi imati dopunski rezervar od 400 litara, koji, dakle, izbacuje kad ga istroši prilikom, dakle, dugog leta, ono što je izuzetno zanimljivo, on jako puno goriva troši, dakle, on je izuzetno brz, 2,2 maha, čini mi se da je tako, nekakva brzina, letio je uglavnom na oko 900 km na sat, to je bila nekakva putna brzina, ajmo je to tako nazvati, no međutim u forsažu i tako dalje, to je kratko mogao, troši izuzetno puno goriva, tako da evo, zanimljiva informacija da je on mogao u nekakvih sat vremena i 4000 litara ovoga potrošiti, nešto malo manje, ovisi o rezervarima koje nosi sobom. Inicijalno je imao, čini mi se, 2500 nešto, sad 100 litara više ili manje, inicijalno, dakle, u krilima, u rezervaru trupnom, znači gore iza kabine, ali onda su dopunski rezervari zapravo išli sa strane i odbacivali se kad su bili potrošeni. Dakle, imaju je rezervare od 400 i ono je potrupni od 800 litara. Naravno, mislim, brzina zrakoplova je značila sposobnost obavljanja misije i preživljavanja pilota, i to su kompromisi koji se redovito rade u borbenim zrakoplovima. I na kraju tu su zakrivca, kako se ona pokreću?
To su zakrilice, dakle mehanički se pokreću pomoću poluga, dakle nema tu hidraulike, nego to je čista mehanika. Ono, nevjerojatno kako to i dan danas savršeno sve funkcionira, jel? I zapravo naravno ga pokreću sa palicom, jel? To je osnovna namjena, povezani su dalje sa tim sustavom koji dolazi unutra u trup i gdje se spajaju zapravo dalje na palicu, jel? Opet mehanički spoj. Odlično. Idemo onda malo bliže do kabine pa da vidimo taj dio zrakoplova. Može. Dakle, nalazimo se na prednjem dijelu zrakoplova i ovdje vidimo njegov konus i pitocijev. Da li nam možeš reći što znaš o namjeni tih elemenata? Da, UM je imao piksni konus, jel, za razliku od BIS-a, koji je imao, dakle, odnosno jednosjeda generalno, koji je, dakle, imao inačicu kliznoga konusa, jel, i koji se naravno zatvara i otvara, ovisi o potrebama, jel, dakle, ovisi o brzini koju je želio postići i tako dalje, jel, a zapravo aerodinamična stvar, dakle, i ulaz zraka u motorni prostor, jer ono što, da, ne znam koliko će se na kameri vidjeti, ali on je zapravo cijeli šupalj, jel, i dakle, već ovdje ima taj rezač zraka, dakle, koji i s donje strane, koji zapravo usmjerava zrak bočno i koji prolazi, dakle, uz konus, koji prolazi uz relejni sustav, uz, ajmo reći, haubu zrakoplova kroz kabinu, odnosno uz kabinu, znači uz kabine, s obzirom da je dvosjed koji i dolazi na kraju motorni prostor gdje zapravo mu treba ogromna količina zraka za sagorijevanje. Jel? I rekao se da nije imao pitocijev kad ste ga dobili? Da, nema mislim sad je trenutno nabavili smo je, stavit ćemo je, sad trenutno nema, dakle, odnosno pitocijev ima, tu je pitocijev, a ovo je, dakle, davač napadnog kuta, jel? To su na krilca, jel? Tako da zapravo to su krilca koja idu, dakle, po vertikali, horizontali i znači prepoznaju, ajmo reći, nagib koji zrakoplov ima u trenutku djelovanja, ali naravno da ne leti nikad ravno, znači može ponirati, dizati se i onda se ona, dakle, tome prilagođavaju, zapravo da se zna koji je napadni kut, jel, za djelovanje, jel, svi to zrakoplovi imaju, civilni čak. Da. Zanimljivo, ovi usisnici se na nekim drugim zrakoplovima nalaze ispod ili bočno na krilima, ali dizajn ovog vremena je išao za time da poveća aerodinamičnost zrakoplova i stavi taj konus na prednji kraj, tako da s prednje strane zrakoplov ima najmanji mogući otisak. Što je zanimljivo rješenje, a kasnije se ipak razvojem tehnike odustalo od toga i ti bočni ili donji usisnici su postali dominantan. Da, stvar je u tome što je, recimo, kod jednosjeda iza konusa se nalazio radar, jel? Dakle, i tako da ta kombinacija kliznog konusa radara, pitanje koliko je bilo najsretnije rješenje. Zašto? Ja nisam zrakoplovne struke, ne znam ovo je poseban primjer zrakoplova koji imao takav, čini mi se, način usavanja generalno u toj nekoj proizvodnji. Bilo je, ali u starijoj generaciji američkih, vrlo starijoj, govorimo o 50-ima, 60. Što i je godište kad je ovaj zrakoplov. Da, kad sam ja proučavao, jel, mi kao zrakoplov kao tako, on je zapravo, a sad, njega čak i ako ga nazovete raketom, nećete pogriješiti, jer on zapravo ima formu rakete, jel, ima vrlo mala krila. Ono što je zanimljivo, ne može jedriti. Znači, on nema mogućnost jedrenja. On odmah ponire. Dakle, kad ostane bez pogonskog dijela, on odmah ponire i ruši se. Dakle, doslovno raketa. Vrlo mala krila ima, to mu jesu smatrali to neki njegov nedostatak, tu ta vrlo mala krila i tako dalje, no međutim, njegova pokretljivost je izuzetna, on je zapravo raketa. To je prednost pri velikim nadzvučnim brzinama, ali u to doba su imali pristup samo zračnim cijevima, nisu imali računalno modeliranje. Danas uz računalno modeliranje mogu naći oblik krila i trupa koji je optimalan i za manje i za veće brzine. U ono doba su morali raditi kompromise jer to su alati i znanje koje su imali. Da, jer on je imao još sa strane, doći ćemo i do toga, vratašca koja su se otvarala i zatvarala u potrebi veće količine zraka. Jel? Dakle, dosta primitivno obična vratašca koja su se jednostavno otvorila ako mu je trebao veći protok zraka. Odnosno usi zraka, jel, u tom trenutku, tako da, onako, jedna kombinacija mehanike, jel, dakle, ja recimo kad sam ušao prvi puta u njega, pa Bože sveti, pa ko se uopće usudio tako nečemu letjeti, ali, jel, treba shvatiti da je zapravo njegova tehnologija, odnosno dizajn se nije zapravo od inicijalnih vremena gotovo uopće mijenjao, to je stroj star koliko već sad 50 godina, jel, dakle još više 60 i koju godinu, jel, 50 godina tehnologija, odnosno dizajn kao takav. I samo probajte zamisliti auto na cesti koji ima 50 ili 60 godina, ne vidimo ih više gotovo uopće, ne znam koji je to recimo auto 50. godište i kako on izgleda unutra, tako i on izgleda, jel? Dakle, i na posljedku, baš to što si rekao, radar, dakle veličina ovog konusa određuje veličinu radara.
i to je u konačnici značilo da zrakoplov nije imao prostora za rast u tom pogledu, a kako je tehnologija napredovala, bile su potrebne i veće antene, a on nije imao mjesta za veću antenu i zbog toga se u jednom trenutku i moralo prijeći na novije dizajne. To je jedan od najvažnijih. Da, jedno se ima veći konus, puno veći prostor unutra i zaista taj prostor za radar je velik, ali očito ne dovoljno da bi se razvio, dakle, dobar. On u načelu nije imao dobar radar, to je ono. Odnosno, imao je radar kratkog dometa, jel? Tako da danas je to apsolutno više neprihvatljivo i neupotrebljivo. Ali baš kažem, zbog načina na koji je dizajniran nije bilo prostora za rast, kao što današnji zrakoplovi mogu mijenjati od mehaničkih do elektronskih, ima dovoljno prostora u nosu, a njegov dizajn je uvjetovao da se nije moglo ići dalje, nego se moralo ići na potpuno. Evo recimo baš sad tu gdje radimo zrakoplovu prostoru, servisa Cerović, koji je inače, oni su bave se elektrikom, električnim uređajima, jel? I pa je šef došao ovdje i gledao je zapravo te elektronske klopove koje on ima. Isto to je toliko stara, zastarjela tehnologija, to je nevjerojatno. On kaže, o Bože, gle ovo, danas nekakva gljunta elektronska ovolika mijenja jedan mali čipić koji je doslovno veličine nokta. Jel, koliko je ta tehnologija se mijenjala, a nevjerojatno on je letio bio u službi do nedavno, evo, kod nas u Hrvatskoj. I neće biti puno prilike još stajati ovako uz mig, osim u muzejima, naravno, evo, ako dođu. Ja se nadam da nekakve su najave za tehnički muzej koji bi trebao imati jedan zrakoplov, da bi tamo trebao doći jedan, evo, pa će biti prilike, ali što u zraku ga vjerojatno nećemo vidjeti. Vjerojatno ne, da, i fascinantno je da su te elektronske cijevi, što je tehnologija koja je izašla iz upotrebe prije nego što sam ja rođen, zapravo još su bilo u funkciji do nedavno. Da, morale biti, jer on tu nekakva elektronska poboljšanja nije doživljavao, nije bilo prostora uopće za razvoj toga. Ok, ajmo sad na kabinu da tu čujemo par zanimljivih priča. Možemo. Dakle, evo nas kod kabine. Prvo bi spomenuo da ste vratili originalnu oznaku prve letačke eskadrile. Da, prve borbene eskadrile. To je ova oznaka poznati vitez, jel, iz eskadrile. Tako da, naravno, to je sve generalno boje, jel, koje su korištene. Ovdje su iskomunicirane na neki način sa stručnjacima koji su to pratili. On treba znati da je i to bojanje koje se provodilo tada kada su oni došli u sastav Hrvatske vojske, dakle to je bilo 1993. odnosno 4. godine kad smo ih nabavljali, odmah smo ih bojali u ove zapravo šare, jer su imali one izvorne kirgistanske sovjetske oznake još uvijek, jer one se vide kad smo ga prali i brusili, onda smo došli do izvornih oznaka. Njegovih, odmah se zvijezda petoka, kad se odmah vidi, ćemo pereš, odmah se pojavi. Teško je sakrit tu crvenu boju. I tu moram zahvaliti gospodinu Tomislavu Haraminčiću i gospodinu Gregoriću, koji su, odnosno gospodinu Gregoriću a priori, koji je skinuo te izvorne kodove boja po federal standardu 1993. godine. Ima više metodološki, više tih boja, više kodova boja. Mi smo se odlučili za to. Zapravo onda jedni kažu da su drugačije boje, pa nam daju te kodove. Možda avion, naravno da s godinama kako je on, jel, dakle kako je zapravo bio izložen vremenskim uvjetima, letio na kraju krajeva, tako se mijenjala ta boja, ona je dakle starila i današnje boje koje koristimo nisu iste kao one boje, današnje boje su kvalitetne, epoksidne, s odličnim primerima i tako dalje, trebali bi biti puno izdržljivije i dulje trajati, tako da kod te restauracije, pa ako smo se dotakli tog viteza i u tom dijelu smo pokušavali biti što je moguće vjerni, ali inače pravilo restauracije nalaže da nikad ne vraćate izvornu šaru, nikad ne vraćate izvornu boju, da se upravo vidi da se radi o restauriranom primjerku, a ne o izvorniku. Ja nisam sklon ovim rješenjima. Mi metodološki imamo nešto malo drugačiji pristup kod nas u muzeju. Mi smo za to da se očuvaju izvorne boje i izvorni izgled zrakoplova, da se uopće ne radi takav oblik restauracije, nego samo oni restauratorski radovi koji su vezani za zaštitu primarnog stanja zrakoplova. Jel? Da. Sad, to je stvar različitih pogleda, ništa više. Neko će reći, ne, treba ga restaurirati, neko kaže, ne, ili ono što ja kažem, gledajte, za 10 godina ovaj će zrakoplov opet morati ili 15 godina ili 20, ja mu želim dugi život i što manje promjena, ali za 20 godina će njemu i restaurirana boja biti zapravo zastarjela i morate se restaurirati, tako da sam ja više za ovaj prvi dio, ali ovo je dakle naručitelj tražio i mi smo išli dakle to metodom. Naravno da mi dakle u trenutku
radova restauratorsko-konzervatorskih imamo i nadzor. Gospodin Frederik Levarda je stručni nadzor konzervatorsko-restauratorskih radova iz Nacionalnog parka Krka, tako da kao glavni restaurator tamo, pogotovo za metal, i čovjek ima strašno iskustva i on nas je zapravo rekao kako da, mislim, u restauraciji zapravo sve što morate raditi samo metodološki, potkrijepiti papirnato i u načelu je sve dopušteno. Samo je važno da se prate koraci. Pogotovo to fotografiranje koje moralo biti detaljno, dakle svaki put kada smo šta god radili, sve morate detaljno fotografirati. Da. Odlično. I idemo sad na kabinu. Ona, nažalost, kako si rekao, nije došla u ikakvom stanju, ali nije niti muzej za koji obnavljate zahtijevao da ona bude obnovljena. Ali opet, spomenuo si dvostruke kontrole i spomenuo si naročito meni zanimljiv dio oko katapultiranja pilota, pa da ona možeš nešto više reći o kabini, osobito o tom dijelu. Da, znači kabine su gotovo identične, iako sad će mi zrakoplovni tehničari reći, nije točno, nisu uopće identične, ali dakle, instrumenti su dupli, dakle, što se prikazuje u jednoj kabini, prikazuje se u načelu drugoj kabini, instruktora. Prednja kabina ima nišansku spravu, jer je nišanska sprava vezana za ovo naprijed pancirno staklo. Drugi to ne može imati, jer drugi čak ne vidi ništa, nego na krovu kabina ima jedan periskop koji mu se otvara u trenutku slijetanja, tako da zapravo vidi to rulanje, znači i onda se ono opet zatvara prilikom, čini mi se da je povezano možda griješim dušu s uvlačenjem sajnog trapa, da u tom trenutku zapravo dolazi do zatvaranja periskopa. Znače znalci o čemu se radi. U načelu su bile duple komande, dupla palica, dakle nožni odnosno duple pedale, sve što je imao pilot imao je i instruktor. Postojala je mogućnost leta samostalno, dakle koristiti ga kao jednosjed, ali onda su se mehanički bravile sve one upravljački sustavi od ozada u drugoj kabini i čini mi se da i palice su isto, koliko se sjećam, gledam, znači one su iste, dakle imaju te sustave ispaljivanja, dakle identične. A što se tiče sjedala, to KM1 sjedalo, 135 kg, vrlo moćno, vrlo teško, dakle ono je sjedalo koje se katapultira. Koriste sustav eksplozije piropatrona i za izbacivanje kabina, i za izbacivanje samog sjedala, i za je raketni motor koji mora vrlo brzo izbaciti pilota da ga ne bi zakačio sam zrakoplov, to je doslovno, to su izuzetno velike sile u tom trenutku, a ispod njega se u tom sjedalu se nalazi dakle i boca s kisikom boca sa zrakom za dakle pilota koji je koristi u slučaju katapultiranja na većim visinama gdje nema dovoljno ima toliko kisika da se može dakle spustiti u zonu gdje može samostalno disati. Unutra se nalazi i padobran i hrana, dakle jedan obrok koji zapravo će omogućiti pilotu da preživi neko kratko razdoblje. Spomenuo si i čamac. Čini mi se da mi neko rekao da je čamac. Evo sad čini mi se da je neko rekao znači, i padobran i čamac. Siguran sam za padobran, evo za čamac nisam, ali mislim da je spomenut dakle, i čamac unutra. Sve ne mogu vjerovati da je bio čamac, koliko je to zapravo vrlo mali prostor, dakle to je negdje otprilike, ajde recimo 50 puta 40 je ta površina, nekakvih možda 20 cm dubine i to se sve nalazi zapravo u tome. I boca s kisikom plosnata, dakle i mislim da 120 bara, odnosno sa zrakom, dakle i tu se nalazila i taj čamac i padobran, dakle i hrana, jedan obrok. I rekao si, to bi se možda moglo rastaviti, ali ponovno sastaviti u tako kompaktan prostor. Nemoguće, da. A sve, kažem, funkcionira na principu zapravo eksplozija. Dakle, bile su hrpa tih piropatrona koje su se aktivirale u tom slučaju i evo, rekli su mi sad koje su to zapravo milisekunde bile u igri od reakcije do zapravo faze katapultiranja. Da, jer to je stvarno svaki dijelić sekunde ključan za preživljavanje. Da, evo recimo, Perešin se katapultirao, ali izgleda se katapultirao na malim visinama i nije preživio, vjerojatno pad, ne zna se točno okolnosti njegove smrti, ali pretpostavka je da je zapravo se vrlo rano katapultirao i da nije uspio, odnosno ne vrlo rano, nego da je vrlo nisko se katapultirao i da nije uspio preživjeti to katapultiranje. Jel? Da, to su teške stvari. Da.
kompleksna mehanika i rekao si taj redoslijed mora se prvo eksploziv prvo izbacuje kabinu, a nakon toga u vrlo kratkom vremenskom roku mora izletjeti. Da, to se sve radi znači, o milisekundama, a ono što je nevjerojatno ne prati ga uopće nekakva elektronika, ne prati ga nekakvi tajmer i tako dalje, nego jednostavno tako je sve posluženo u sustavu reakcije. Zanimljiv je bio jedan, objašnjavali su mi dečki tehničari, dakle šta koji dio služi, onda zanimljivo je što se mora pilot aktivirati prilikom izbacivanja zrakoplova, pa ima jedan uređaj, dakle koji se kad se aktivira, dakle zapravo uništi sve one glavne elemente zrakoplova, da neki kristali su čini se bili u igri koji se u tom trenutku aktiviraju kako ne bi zapravo kad padne u ruke nekome mogli zapravo služiti za očitanje. Jer naravno da svako kad god neki zrakoplov pa odmah se išlo analizirati šta on će, kako je operativno, na koji način i što su novo stavili u njega i tako dalje. Jel? Da, sigurno. I na kraju tu imamo prednji kotač koji je trenutno skinut, a zrakoplov je na dizalici i to na mjestima predviđenima za tu dizalicu. A kad bude u svojoj konačnoj konfiguraciji, da li će i dalje biti na dizalici ili ćete vratiti kotač? Ili... Ne, znači ovo je stanje trap je dakle uklonjen, prednji vraćen je nazad zbog transporta, ali će on biti u Dubrovniku u potpunosti uklonjen i taj revizijski dio, odnosno njegov dio za pohranu će biti zatvoren bez kotača, jer ga moramo maksimalno olakšati. Znači kotač se, odnosno stanje trap cijeli se skida, isto kao i zadnji stanje trapovi, koji su isto uklonjeni radi težine, jer teški su zaista, 100 i 20 kila, 30 kila ima kotač s gumom, to je veliki kotač, jer je zrakoplov mogao sletjeti na pistu, dakle uređenu pistu, ali travnatu, zato je imao te velike kotače, i ono što je zanimljivo je to što su ti stanji trapovi zapravo bili na krilima, to je rijetko za mladne zrakoplove. I kad idemo u tehnički muzej, tu isto možemo vidjeti da su svi zrakoplovi odignuti od tla i ne stoje na svojim kotačima, tako da se smanji opterećenje i da dulje potraje čitav zrakoplov. Naravno, jer on čini njega spusti dolje, njemu se dakle, kompletan utonek, težak je, dakle on ima 4 tone, nije to baš tak malo. Odlično. Idemo sad na zadnji dio da vidimo što ste tamo napravili. Može. I evo nas sad kod sredine zrakoplova i ovdje vidimo ovu šupljinu. Koji su ovdje zanimljivi mehanički dijelovi? Da, ovo baš je sredina zrakoplova, sredina krila, i ovdje je prostor gdje se uvlači, dakle, stajni trap. Dakle, ovaj se, dakle, poklopac u trenutku, dakle, kada je stajni trap spušten, dakle, on se otvara, iz njega se, dakle, izlazi kotač, točno se vidi ovdje forma, kotača, kotač je zaista ogroman, dakle, jako je veliki, i onda on lagano se spušta prema dolje, taj dio ostane otvoren, dolje mu je ovdje zračna kočnica, tamo u ovim dijelovima zablokirana, i tu je dakle mjesto gdje se kotač skladišti i gdje su svi ovi ventili koji su zapravo vezani uz tu cirkulaciju kisika, zraka, plinova, dakle u nekoj pneumatici, imaju onih hidraulike, i dakle naravno žice koje su bile vezane za elektronske sklopove za ispaljivanja naoružanja. Da, vidim da su žice odlično izolirane, moraju biti zbog sila kojima su izložene temperaturama uz sam trup, koje zbog trenja zraka budu izuzetne na velikim brzinama. Svaki je dio pomno, gledam te zakovice, žice, sve što je spojeno, zacrtano je, dakle, kada se šaraf za šaraf i zacrta se njegova pozicija, da se vidi je li se u kretanju zrakoplova očarafljuje ili nešto slično. Oni koji su ključni dijelovi vežu se sa sajlicama, tako da ako se slučajno jedan šaraf očarafljuje, automatski zateže drugoga. Nevjerojatno koliko se zapravo radilo o izuzetnom promišljanju, ali nije čudno. Da, i vidimo da su sve te zakovice napravljene što je moguće ravnije uz, tako da stvaraju što manje trenje. Da. Ne što zakovice, što dakle vici. Vici, da. Iznad se nalazi rezervar, dakle od kabine zapravo do kraja, ovo cijelom dužinom je zapravo rezervar, i onda još unutar sebe ima male rezervare kao recimo termofoni, ajmo tako to nazvati, vrećice, zapravo koje su bile takve da ako ga slučajno projektil dakle pogodi, probuši, on se automatski zatvori. Tako da zapravo nije moglo doći neke štete, curenja goriva u tim trenucima, tako da je jako zanimljiv pristup. Htio sam pitati, ovaj zrakoplov, iako ima dvije kabine, zapravo nije dulji
od osnovne verzije. Da, on je gotovo isti, drugačiji raspored, jel? Drugačiji je raspored, da. Jedno što je teži, jer je on gotovo 500 kg teži upravo radi te duple kabine i duplih instrumenata. Naravno, i ta kabina ima svoj pancirni dio koji štiti pilota, djelovanje i tako. I naravno da je teže onda automatski. A svaka kila, kažem više, predstavlja neki novi problem. Evo, predstavlja problem kod postavljanja zrakoplova na zemlji, na konzolu, a mogu misliti kakav je problem svaka kila više prilikom njegovih letnih sposobnosti zapravo i njegovog konstruiranja. Jel? Odlično, idemo dalje do ovog lažnog stajnog trapa. On je, kako vidimo, u dvije uporne točke pričvršen, a inače se ove točke koriste za pričvršćivanje krila. Jer... Da. Kad se zrakoplov, kad se miče krilo, onda prvo ide ispod zrakoplova jaram, jel? Gdje ga vi zapravo odignete. Nakon toga se dakle krilo miče i onda se stavlja lažni stajni trap. Nije ga lako odmah staviti. To izgleda dosta jednostavno, ali jednostavno nije, jer on je dakle na istim točkama na kojima se nalazi krilo, se kasnije stavlja lažni stajni trap kojemu služi zapravo za njegov transport, jel? On kad nema dakle krila, on više nema ni tu stabilnost, dakle odnosno nema mogućnost samostalnog stajanja, nego zapravo morate mu dodavati lažne stajne trapove. Jel? I to je opet još jedna ta otežana okolnost za njegov servis, je zapravo bio taj dio koji je vezan uz krila i stajanje na krilima. Današnji zrakoplovi nemaju, dakle krila su autonomna u odnosu na njegovu stabilnost. Jel? I tu je onda drugi problem na tom jarmu, vi zapravo njega, on u tom trenutku postaje ništa drugo nego okrugla cijev. Sad kod okrugle cijevi, kako to već ide na jarmu, vrlo lako postoji šansa da ga bilo koji bočni udar vjetra u kormilo okrene, jel, odnosno u rem zrakoplova pa i u kormilo da ga jednostavno okrene i tu su uvijek trenuci, onako, dok ga ne ustabilite, morate što prije djelovati, što prije staviti lažni stajni trap, kad ga spustite, samo onako obrišete se rukom, dobre. Jel može, ako se okrene gotovo je, uglavnom kobno. Apsolutno, ta težina koju si rekao, 4-5 tona, jedan put kad je destabilizirana, jako je teško to zaustaviti. Nemoguće zaustaviti, čovjek ne može. Da li je ovaj lažni stajni trap neki originalni dio ili ste ga improvizirali? Ne, to je napravljen, dakle, u zrakoplovnom tehničkom centru, to su baš njihovi. I čini mi se da je to lažni stajni trap koji se generalno bio u upotrebi, jel? Dakle, oni su ga samo, čini mi se, izveli po nekim primjerima iz drugih remontnih centara ili ako čak možda nije kupljen. Nijako mi se čini da je baš tadašnji Zmaj to i radio, jel? O da, super. Mislim, paše u milimetar, pa tako vjerojatno je originalan dio. Odlično, idemo samo još malo vidjeti motor i neke dijelove i mislim da smo već blizu kraja. Da, idemo vidjeti prostor gdje je bio motor. Može, idemo. I evo, nalazimo se kod motora, odnosno do šupljine gdje je motor se nekad nalazio. I vidimo da je stvarno ogroman taj prostor, vrlo dubok. Ovdje se čovjek bez problema može uvući. Je li to standardno da se motori skidaju pri restauracijama ili... Pa da, motor je nepotreban, dakle više, jel? Dakle on se vadi van, a i složen je tako da je zapravo to vađenje motora, neću reći jednostavno, ali pojednostavljeno zbog servisa koje ima, jel? Jer ono što kasnije budete vidjeli u detaljnim snimkama, dakle cijeli motorni prostor je zapravo jedna velika šupljina. On je od početka do kraja ništa drugo nego obična šuplja cijev i vidi se drugi kraj, dakle vidi se konus, prostor konusa, samo je dakle ga zaobilazi na neki način prostor kabina. Sve je to drugo motor. On je ništa drugo, ne možete ga drugačije opisati nego jedna raketa koja ima mali dio koji je vezan uz pilota i prednje instrumente konus, a sve drugo iza toga slijedi zapravo motor koji kreće od pilota. Znači od sjedišta pilota cijelom dužinom, sad to po nekoj metraži bi gotovo ispalo nekih 9 metara motora u dužinu koji ima dakle svoj motor, pa onda ima kasnije prostor za dodatno izgaranje, kupa i ispuha koju ovdje ne nedostaje, nego je skinuta, možemo kasnije kazati. Dakle, to je ovaj završni dio, zapravo auspuh, ajmo tako reći, zrakoplova, odnosno gdje mu se formira taj mlaz i gdje mu je zapravo sva pokretačka snaga. Jer on ništa drugo nego unutra kad gledate samo je pun jednostavno dizni. To se dolazi jednostavno do izlijevanja, prskanja goriva, velike snažnog izgaranja i potiska na kraju krajeva. Jer to motori nemaju konje, nego oni imaju zapravo potisak u kilonjutima. Da. Tako da je to.
ovaj prostor, inače gore, dakle, imamo to zadnje kormilo, jel, njegovo, i repne stabilizatore koji su skinuti. Ogromni repni stabilizatori koji su veliki, gotovo kao kormilo, odnosno kao cijeli gore rep, i to je jedna od specifičnosti, recimo, Biomiga u uvođenje tih stabilizatora, koji su isto tako, jel, pokretni, tako da on zapravo ima nekoliko tih pokretnih dijelova koji mu omogućuju razne manevre koje može imati. Naravno, tu stabilnost pri velikim brzinama zapravo tog kretanja koje mu na neki način kompenziraju ta mala krila koja uvjetno rečeno dakle ima, jel? Rađenje cijele od aluminija, dakle, kaže maksimalno je lagan, sva ta rebra su zaista dosta unutra lagana, relativno rijetka, upravo da bi bio tu se nije šparalo na materijalu, tu se šparalo na zapravo težini, jel? To je bilo važno. Ovdje je, evo, recimo, zanimljiva stvar, je taj zadnji padobran, koji je zapravo korišten. On ima svoje kočnice, ima svoje ogromne diskove koje koristi, dakle, za kočenje. To je mislim da je 5 diskova po redu, jel, dakle, u tom sustavu kočenja. Čak mi se čini da prve verzije nisu imale uopće, nego samo su imale tu kočnicu. Nekaj kad sam nešto gledao, ili čini mi se da mi to upalo u oko. Tako da je kočio padobranom, a ovo je sad padobran služio zapravo za iznenadna kočenja koje je bilo potrebe, pistanje je bila dovoljno dugačka i tako dalje. Tu se nalazio, dakle, on koji bi se, znači, spaljivao i onda bi zaustavljao, dakle, zaustavljao bi zrakoplov zajedno s kočnicom, jel? Je. Naravno, na ove točke će u finalnoj verziji doći ovi stabilizatori koje ćemo sad posnimiti, ali vrlo je zanimljiv ovaj dio, ova kupa ispusta, pa idemo sad to vidjeti. Možemo. I evo, tu smo kod te kupe ispuha, a zanimljivo, ona nije aluminijska. Da. Kupa ispuha, kok ispuha, prsten ispuha, naziva je puno, jel? Dakle, ali ajmo reći da je to nekakav kok ili kupa ispuha. To je zapravo zadnji dio gdje se ta snaga, gdje se očituje sva snaga i temperatura motora u tom trenutku, tako da nije definitivno aluminijski. Ne znam je li uopće inox, evo baš sad smo razgovarali malo prije, jel, kad si došao tu, dakle, je li bi mogao biti titan, možda bi mogao biti titan, ali uglavnom šta god bilo nehrđajuće je, vrlo je čvrsto i vrlo je otporno na visoke temperature, jer naravno da se tu izuzetno snažna, izuzetno velika temperatura zapravo razvija u tom dijelu zrakoplova. To on još ima svoje, jel, dakle, ove elemente zgušnjivanja tog ispuha mlaznoga, ali ovo je, rekao bih, vjerojatno najčvršći dio motora, najotporniji dio motora, taj kok. Odlično. Evo, mislim da smo s ovim zaokružili čitav zrakoplov, neke najzanimljivije točke, izazove u restauriranju ovakvih zrakoplova, stvarno izuzetan posao i nevjerojatno da se netko tko nije iz te struke primio i uspio taj posao, evo, uskoro dovršiti kraju za ovaj zrakoplov, ali sam si rekao već 5-6 ste ih napravili i još ih imate u budućnosti koji će doći. Da, to su specifični poslovi, niko se neće uloviti u koštac s tim poslovima od velikih firmi, jednostavno morate imati specifična znanja, vještine, a nema posla. Znači, to je sad, kad se sad ovi zrakoplovi, svi koji jesu sad trenutno, a nema ih još puno, podjele, postave, znači tu svi poslovi za sada staju, jel? To je to, i onda kustosi tih muzeja preuzimaju dalje. Tako je. Pa se valjda to znanje neće izgubiti, jer ovi migovi su jedan od simbola Domovinskog rata i nešto što i iza nas bi se trebalo nastaviti čuvati. I simbola i generalno zrakoplovstva, jedna era koja je nestala i prestala i sad je to sve otišlo fino u povijesne epohe i tu treba ostati, čuvati. Ono što mi je, recimo, kad smo mi uzimali zrakoplov, to je jedna, evo, nije anegdota, nego i rekao bih dogodovština. Ministarstvo obrane mi je rekao, je li želite zrakoplove koje sad trenutno imamo na raspolaganju, dakle, u toj žici, to su ti zrakoplovi ratni, ili želite pričekati, dakle, prizemljenje ovih budućih migova koji su već sad prizemljeni, koji će ići, dakle, muzejima, i to su oni ukrajinski, nabavljeni 2003. čini mi, jer sam dobro rekao. Tako nešto, da. Ja sam rekao da ja želim ratni primjerak i onda kad sam članove svog društva, moju ekipu dopio tamo, on se rekao, Isuse Bože, šta si ti uzeo, najgore moguće, valjda. Da, izraubane, iskorištene. Užas, jel, tu je
Rekao, dečki, to su 3 zadnja ratna komada, nema ih više, gotovo je, amen, više nikada, ako Bog da, iza nas ne bude bilo ratnih aviona, bit će samo oni borbeni. Novi više nemaju tu priču. Je to MiG, sve to štima, sve to je, ali ovi su nabavljeni kad su nabavljeni, postoje njihove tehničke knjižice, postoji njihova opis, znači podatak gdje su služili, kakvu su oznaku imali u bivšem Sovjetskom savezu, njihove, naravno, dnevnici letenja tijekom Domovinskog rata, nisu nam dostupni, to su tajne, vojna tajna, ali postoje, znači postoji papirologija vezana uz njih i to je izuzetno bogatstvo koje treba očuvati. Neko ovako možda površno kad gleda, bude rekao ono, bolje ona je u boljem stanju, pobogu, pa zašto si dati posla više ako ne treba. Obojaš ga na kraju krajeva kao stari, kao zrakoplov iz tog sustava, znači s tim svema bojama iz 93. ali to nije to. To mi koji smo u toj struci, nama je to zlatna koka i ovaj zrakoplov, kažem, kad radite, još više morate biti svjesni da radite na nečemu što ima izuzetne tehničke baštine, ali još više i povijesnu baštinu vezano za Hrvatsku, jer to je, kažem, ratni komad. Još evo ovaj baš UM koji je, kako sam ranije rekao, i letio tijekom Domovinskog rata. Izvrsno, znači ovo nije kraj naše priče, zato što nadam se već idući tjedan ćemo svjedočiti postavljanju ovog zrakoplova i sastavljanju kriva, zakrivaca i ostalih dijelova u finalnu formu dolje u Dubrovniku. Pa eto, veselim se tome. To će biti izazovno. Eto. Nažalost, postavljanje samog MiG-a u Dubrovnik je odgođeno za koji tjedan, tako da nisam bio u mogućnosti putovati i dokumentirati i taj događaj. Međutim, Marin i njegovi momci su se potrudili da sve prođe u najvećem redu i sad ću vam pustiti kompilaciju njihovih videa da dobijete jedan behind the scenes o tome kako je izgledao taj proces, a od sad nadalje ekipa iz Dubrovnika preuzima daljnju brigu o ovom posebnom zrakoplovu. Sretno! Ide li? Ajde, vice!